Dobar dan u vijestima Plus TV1. U naselju Ahmići u blizini Viteza danas je obilježena 19-godišnjica stradanja 116 civila bošnjačke nacionalnosti koje su u proteklom ratu ubili pripadnici Hrvatskog vijeća odbrane. Napad na selo Ahmići u kojem je bilo najviše žena i djece počeo je na današnji dan 93. godine u ranim jutarnjim satima kada su spaljene kuće i vjerski objekti. Među ubijenima najstarija žrtva je imala 80 godina, najmlađa tek 3 mjeseca. Haški sud je za zločine u Lašvanskoj dolini u kojoj se ubrao i zločin u Ahmićima osudio 8 pripadnika HVO-a na zatvorske kazne od 6 do 25 godina. Polaganjem vijenaca i svetom misom danas će biti obilježena i 19-godišnjica zločina nad Hrvatima u selu Trusina kod Konjica. Na današnji dan 93. godine u ranim jutarnjim satima pripadnici armije Republike Bosne i Hercegovine ubili su 16 civila i 6 zarobljenih pripadnika Hrvatskog vijeća odbrane. Selo Trusina u kojem je nekad živio podjednak broj Hrvata i Bošnjaka danas je skoro prazno i bez održivog povratka. Na sudu BiH u toku je proces protiv šestorice osumnjičenih za zločine, a zbog počinjenih zločina u Trusini našoj zemlji su izručeni Rasema Handanović i Edin Džeko. Povodom godišnjice smrti generala armije Bosne i Hercegovine Rasima Delića na šehidskom mezarju Kovači u Sarajevu, danas je u prisustvu člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Bakira Izetbegovića i drugih zvaničnika te predstavnika boračkih organizacija položeno cvijeće i proučena fatiha. Rasim Delić rođen je 4. februara 1949. godine u Čeliću. Od 8. juna 1993. do kraja agresije komandant je armije Republike Bosne i Hercegovine, a posle agresije na BiH Delić je bio komandant zajedničke komande vojske Federacije Bosne i Hercegovine. To je čovjek koji je od jednog skoro nenaoružanog naroda i neorganizovanog, dakle najzaslužnije što je taj narod uspio da stvori respektabilnu vojnu silu, oružanu silu koja je zaustavila agresiju. Jedan je od najzaslužnijih što je unutar te naše armije BiH, što su očišćeni redovi tamo negdje 93. godine, što je to bila jedna sila za ponos, dakle svojim odnosom prema ratovanju, svojim uspjesima u tom ratovanju. Jutros oko 9:30 sati na Kobilovači na putu Čitluk-Mostar dogodila se saobraćajna nesreća u kojoj je više osoba povrijeđeno, potvrdio je glasnogovornik MUP-a HNŽ-a Srećko Bošnjak. Autobus se kretao iz smjera Čitluka, kazao je Lučić, dodavši kako su sve povrijeđene osobe zbrinute na sveučilišnu kliničku bolnicu Mostar, a tačni uzroci nesreće doznaće se nakon vještačenja. Još nije poznato koliko je osoba povrijeđeno ni koliko se putnika nalazilo u autobusu. Predstavnici političkih stranaka u Gradskom vijeću grada Mostara sastaće se danas u Mostaru drugi put kako bi razgovarali o promjenama u izbornom sistemu grada koje zahtijeva Ustavni sud Bosne i Hercegovine. OHR pozdravlja ovaj drugi višestranački sastanak čiji je cilj iznalaženje kompromisnog rješenja za provođenje odluka Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o izbornom sistemu Mostara. Sindikat granične policije Bosne i Hercegovine saopćio je da njegovo članstvo ne interesuju politička prepucavanja stranaka o planiranom budžetu institucija BiH za ovu godinu, poručujući pojedincima u vlasti da ne doprinose ugrožavanju egzistencijalnih pitanja uposlenih u graničnoj policiji BiH, posebno policijskih službenika koji časno obavljaju svoju dužnost na granicama BiH. Sindikat je na ovaj način odgovorio na izjavu ministra prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine Damira Hadžića, koji je tvrdnju stranke Demokratske akcije da je budžetski okvir od oko 950 miliona maraka korak unazad za državnu ocijenio nesuvislom, naglašavajući kako on ne vidi da je ugrožena bilo koja institucija. Da su državni službenici iz preglomazne administracije zaštićeni u pogledu sigurnosti radnih mjesta bez obzira na koji način obavljali posao, dokazuje i novi pravilnik o načinu ocjenjivanja rada državnih službenika u institucijama Bosne i Hercegovine. Ovaj dokument na snazi je od početka ove godine, a donijela ga je Agencija za državnu službu BiH. I dok iz agencije poručuju da je ovim pravilnikom postupak inoviran, novim se dokumentom zapravo betoniraju pozicije službenika. Naime, u više nego apsurdnom članu 33 pod plaštom ujednačavanja ocjenjivanja, direktno nadređenima u institucijama preporučuje se da prilikom ocjenjivanja do 15% službenika ocjene naročito uspješnim, 80% uspješnim, te do 5% ocjenom ne zadovoljava.
Sredinom narednog mjeseca Bosna i Hercegovina počinje nove pregovore s Međunarodnim monetarnim fondom, potvrdio je u intervju za Dnevni Avaz federalni ministar financija Ante Krajina. Predsjedavajući vijeća ministara BiH Vjekoslav Bevanda uputio je pismo MMF-u s namjerom da naša država započne pregovore, naveo je Krajina. On je dodao da je očekivano da će MMF kredit uvjetovati novim rezovima u javnoj potrošnji. A ministar vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Zlatko Lagumdžija otputovao je u Brisel. Tokom dvodnevnog boravka predviđen je sastanak sa ambasadorima Političkog sigurnosnog komiteta. Održat će uvodno obraćanje u okviru političke debate koja će se odvijati u Centru za evropsku politiku te razgovarati sa predstavnicom Evropske unije za vanjske poslove i sigurnosnu politiku Catherine Ashton te komesarom za proširenje Stefanom Fileom. Evropski komesar za proširenje Stefan File izjavio je da su male šanse da Bosna i Hercegovina do kraja godine dobije status kandidata za Evropsku uniju, ali da je to moguće tokom sljedeće godine. File je podsjetio da je uslov dosljedna primjena sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju, tačnije usvajanje zakona o državnoj pomoći i uspostavljanje tijela za državnu pomoć na nivou Bosne i Hercegovine, što je nedavno učinjeno te uvjerljivi napori da bude riješen slučaj Sejdić-Finci. Na jučerašnjoj sjednici Sabora Islamske zajednice predloženo je 40 amandmana na Ustav, među njima inicijativa koja podrazumijeva sveobuhvatnu reorganizaciju islamskih zajednica u regionu. Predviđa se da svaka od njih u Srbiji, Hrvatskoj i Sloveniji bude samostalna, te da ima Sabor, a u BiH bi bio Vrhovni Sabor. Zaključak je da se do kraja godine, a nakon izbora za Reisa, izradi platforma koja bi sadržavala ove odredbe. Koliko bi takva rješenja doprinijela boljem položaju Bošnjaka u zemljama regiona, pitali smo dekana Fakulteta političkih nauka profesora Šaćira Filandru. Položaj Bošnjaka muslimana ili položaj muslimana kao vjernika je u svim tim zemljama mnogo bolji nego ikad ranije, kaže profesor Filandra. 20 godina nakon raspada Jugoslavije legitimno je razmotriti pitanje organizacijske samostalnosti islamskih zajednica na područjima novonastalih država, ali i potencirati pitanje duhovnog jedinstva. Pitanje reorganizacije jedne tako bitne institucije za jedan narod kao što je Islamska zajednica za Bošnjake ne treba raditi u pretjerano emocionalnoj atmosferi, ne treba čak ni pokretati u vrijeme smjene ili izbora novog reis uleme. Ovo je pitanje koje treba dobro prostudirati i ne donositi ishitrene odluke. Reorganizacija ne bi smjela, kaže profesor, biti povezana sa trenutnim interesima određenih političkih snaga. A nažalost, kroz svoju savremenu povijest zadnjih 30 godina, mi svjedočimo da islamska zajednica najčešće, u najvećem broju slučajeva, bila politički instrumentalizirana. A svaka stranka samo vidi da je istina ono što ona zastupa. Umjesto povezivanja političkih sa vjerskim interesima ili obrnuto, trebalo bi se okrenuti procesima koji će ojačati sve zemlje. Postoje argumenti da bi jedna cjelovitija, jedna u organizacijskom smislu snažnija islamska zajednica naroda bivše Jugoslavije predstavljala jači partnerski faktor u odnosu na cjelokupne integracijske procese koje se odvijaju, znači u cijeloj Europi. Najbitnije je omogućiti ljudima da njihova osnovna ljudska i vjerska prava ne budu diskriminirana. U tako stvorenom ambijentu očekivati je i bolje priznanje od drugih vjerskih i političkih strana u kojima žive, naglašava profesor. Misija Međunarodne organizacije za migracije u Bosni i Hercegovini u saradnji sa Ministarstvom obrane BiH organizira danas u Tuzli svečanost povodom otvaranja Centra za regrutaciju i tranziciju u kasarni Aerodrom Dubrave u okviru projekta NATO Perspektiva. Ovo će biti četvrti centar za regrutaciju i tranziciju u BiH, a tri formirana već se nalaze u Rajlovcu, Sarajevu, Banja Luci i Mostaru. Cilj programa NATO Perspektiva jeste jačanje procesa i pozitivnog utjecaja na reformu odbrane u BiH, da obezbjedi podršku za socijalnu reintegraciju u civilni život oko 3000 pripadnika oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koji zbog zakonodavnog ograničenja od 35 godina više ne mogu učestvovati u aktivnoj vojnoj službi. Borbe između talibanskih pobunjenika i afganistanskih sigurnosnih snaga u afganistanskoj prijestolnici Kabul su završene nakon 18 sati.
Pod udarom Talibana u Kabulu bile su strane ambasade, sjedište NATO-a i Afganistanski parlament. U borbama je poginulo 36 napadača i 8 članova afganistanskih sigurnosnih snaga. Ministar unutarnjih poslova Afganistana je rekao da su 3 civila poginula i da je 65 osoba, uključujući 25 civila, povrijeđeno. Zadnji napadač ubijen je pored parlamenta u zapadnom dijelu grada u ranim jutarnjim satima. Prije toga snage sigurnosti su uspjele poraziti pobunjenike na području gdje se nalazi nekoliko ambasada. U centralnom distriktu Wazir Akbar Khan specijalne snage su zauzele gradilište koje su pobunjenici koristili kao bazu. Uhapšena su i 2 bombaša samoubice čiji je cilj bio da ubiju Mohameda Karima Khalilija, drugog potpredsjednika. Talibani su izjavili da su ovi napadi odgovor na izjave zvaničnika NATO-a koji su rekli da su pobunjenici oslabili. Osim Kabula, jučer su još napadnuti i ciljevi u pokrajinama Logar, Paktija i Nangarhar. Prvi posmatrači UN-a su stigli u Siriju kako bi nadgledali prekid vatre u toj zemlji. 6 posmatrača je sletjelo u glavni grad Damask. Oni su prvi od 30 posmatrača koji su planirani kao dio posmatračke misije, iako se izaslanik UN-a i Arapske lige Kofi Annan nada da će ih biti više od 200. Sirijska državna novinska agencija SANA izjavila da Sirija želi dobrodošlicu svim posmatračima i da se nada da će svjedočiti svim zločinima koje čine naoružane terorističke grupe. Iako UN očekuje da će posmatrački tim imati svu slobodu kretanja, Butaina Shaban, savjetnica predsjednika Bashara al-Asada, je upozorila da sirijska vlada ne može biti odgovorna za sigurnost posmatrača, osim ako ne bude uključena u sve što budu radili. U Siriji se i dalje krši prekid vatre. Oko 25 osoba je poginulo jučer. Počelo je suđenje Andersu Breiviku koji je aktivirao bombe i masakrirao mlade ljude u kampu u Norveškoj. Breivik je optužen da je ubio 77 ljudi. Osmero njih je poginulo nakon eksplozija bombi, dok je ostale ubio u kampu koji je organizovala laburistička stranka na otoku Utoja. Breivikove žrtve su bile uglavnom tinejdžeri. On je ubista priznao, se ne osjeća odgovornim. On se na sudu izjasnio da nije kriv. Izjavio je da je stranka bila legitimna meta jer toleriše muslimane. Ukoliko sud proglasi Breivika neuračunljivim, bit će smješten u psihijatrijsku ustanovu, no ukoliko bude proglašen mentalno stabilnim, ići će u zatvor. Breiviku prijeti kazna od 21 godinu iza rešetaka. Ona bi mogla biti produžena, te bi onda ostao doživotno u zatvoru.